U Sandžačkoj demokratskoj partiji održana je preskonferencija na kojoj je bilo reči o nedavno potpisanoj deklaraciji o strateškom partnerstvu sa SDA Sandžaka. Član predsjedništva Sandžačke demokratske partije Mirsad Jusufović najavio je i brojne infrastrukturne projekte za 2017. godinu, ali se kratko osvrnuo i na ponašanje bivšeg muftije Muamera Zukorlića. Zaista ne bih želeo da trošim previše energiju na Zukorlića, na sve to što on radi, jer generalno vidi se da je čovjek željan medijske pažnje i mi mu to zadovoljstvo nećemo pružiti, osim što ću odmah na samom početku pročitati jednu od izjava Muamera Zukorlića koju posjedujemo, u kojoj kaže: ja sam izašao iz jazbine i moram da igram na sve ili ništa. Ne mislim da se vraćam tamo i ako se vratim napravit ću pakao. To dovoljno se vidi samo iz ove izjave da smo mi zapravo sve vreme bili u pravu kad smo govorili da se tu radi o jednoj privatnoj firmi i da zapravo se tu ne tiče cela njegova aktivnost očuvanja jedinstvene islamske zajednice. Naprotiv, želi da ima slabu islamsku zajednicu, ali jaku svoju političku partiju. SDP želi da imamo jedinstvenu islamsku zajednicu i da jedna takva institucija bude od koristi svim građanima. U svakom slučaju, mi našu energiju želimo da trošimo na pozitivne stvari, na dobre stvari, i jedna od takvih pozitivnih i dobrih stvari svakako jeste potpisivanje deklaracije o strateškoj saradnji između SDP i SDA i sama činjenica da je čin potpisivanja deklaracije naišao na jedno opšte oduševljenje i kod naših sunarodnika u Bosni i Hercegovini i u Crnoj Gori i kod jednog ogromnog broja zapravo svih udruženja Bošnjaka u Republici Turskoj, nam govori da smo bili u pravu kada smo odlučili da povučemo taj potez. SDA i SDP vrlo dobro znaju u čemu se ne slažu, ali smo definisali ono u čemu se slažemo i verujte mi, mnogo je više pozitivnih, dobrih stvari koje će doprineti boljem životu, boljoj atmosferi, boljem poštovanju ljudskih prava u Sandžaku, generalno čak i regionalizaciji, koja je jedan proces kroz koji će nesumnjivo Srbija morati da prođe prilikom prisjedinjavanja Evropskoj uniji. Smatramo da naša politička opcija, kao najjača politička opcija u našem regionu, i Stranke demokratske akcije zapravo pokrivaju nekih 90% Bošnjaka Sandžaka i da na taj način obezbeđujemo jedan opšti društveni konsenzus za projekte oko kojih smo se dogovorili da su definitivno jako bitni, ne samo za današnji život, nego za uopšte opstanak ljudi na ovim prostorima. Jusufović je najavio i da će ove godine u Novom Pazaru biti realizovano nekoliko projekata, uglavnom u saobraćenoj infrastrukturi. Planirano je probijanje ulice 12. Srpske brigade do Carske Ćuprije, ulice od zgrade gradske uprave kroz Zelenu pijacu do magistrale, kao i izgradnja kružnog toka kod opšte bolnice. Uskoro nas očekuje i usvajanje plana detaljne regulacije za Staru čaršiju, ali i završetak atletskog stadiona, istakao je član predsjedništva Sandžačke demokratske partije Mirsad Jusufović.